Političke krize u Bosni i Hercegovini, odnosno Republici Srpskoj, toliko su česte, gotovo permanentne, da samo pominjanje Bosne i Hercegovine asocira na zamršenu situaciju i problem. Trenutno se tamo odvija institucionalna konfuzija, a od analitičara se može čuti da je reč o najvećoj političkoj krizi posle Dejtona. Najnoviji povod za eskalaciju zapravo uopšte nije nov, već stari. Dugogodišnji problem, nepriznati visoki predstavnik Kristijan Šmit i njegovi potezi, strane sudije u Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine, reakcije Milorada Dodika koji javno i dosta brutalno sporava Šmitov legitimitet i poništava njegove odluke. Na to treba dodati i upornost Šmita koji je izmenio krivični zakon Bosne i Hercegovine, tako da je neprimenjivanje njegovih odluka sada krivično delo. Dodik pak po ko zna koji put govori o osamostaljenju Republike Srpske, a stručnjaci tvrde da bi potencijalni referendum o secesiji bio nuklearna opcija. Poslednja tačka sporenja tiče se Ustavnog suda Bosne i Hercegovine u kom više neće biti sudije iz Republike Srpske, što se protumačilo Dodikovim pokušajem potkopavanja i osporavanja legitimiteta Ustavnog suda. Stvari su postale još više napete i zbog zahteva Denisa Zvizdića, predsedavajućeg predstavničkog doma Parlamentarne skupštine BiH, da članice NATO alijanse rasporede vojnike Severnoatlantskog saveza na teritoriju Brčko distrikta. U sjanju pitamo zašto je postalo toliko napeto u Bosni i Hercegovini i da li je u toku najveća politička kriza od Dejtona, kao što su ocenili neki analitičari. Moji večerašnji gosti koji će razgovarati sa mnom na ovu temu su Mile Bosnić, predsednik Udruženja krajišnika Srbije. Poštovanje i dobroveče. Bolje vas našli, dobroveče vama i gledalcima. Hvala. Preko Skype-a nam se uključuje Dževad Galijašević, stručnjak za bezbednost. Poštovanje, gospodine Galijaševiću. Dobroveče. A vrlo brzo u studiju će biti i Miodrag Linta, predsednik Saveza Srba iz regiona. Baš dok gospodin Linta ne dođe, najbolje bi bilo da za to vreme pogledamo i priču šta misle ostali analitičari o ovom pitanju, a priču radio novinar informativne redakcije Dušan Ilić, a zatim nastavljamo i razgovor u studiju. Nismo tu da nas neki Švabo, koji nema legitimitet, maltretira godinama. Komentarisao je Milorad Dodik odluku Kristijana Šmita da suspenduje zakone kojima Republika Srpska ne bi priznala odluke visokog predstavnika i Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. U osudi Dodika i podršci Šmita Zapad je jedinstven. Za analitičara u Beogradu Dodik hoda po tankom ledu, a Zapadu se žuri da sprovede svoje interese. Neki ljudi su javno upozoravali da je bolje da Milorad Dodik malo tiše govori, jer ono što on govori, on spominje separatizam. On stalno govori da Republika Srpska želi da se odvoji od Bosne i Hercegovine, da želi da se spoji sa Srbijom, da je to san koji treba da ostvari se u ovoj generaciji. Vidimo zaista jednu nameru Zapada koji vidi da sada postaje za njih makar krajnje vreme da oni žele da reše neka stanja i straha što smatraju da u budućem svetu koji će nastupati neće imati tako moćnu poziciju. Ni dodeljivanje statusa kandidata za članstvo u Evropskoj uniji nije smirilo duhove u Bosni i Hercegovini. U strahu da bi ova zemlja ponovo mogla da postane meki trbuh Evrope, Evropska komisija pozvala je na sveobuhvatnu procenu bezbednosne situacije, ali i na razmatranje raspoređivanja dodatnih kapaciteta EUFOR-a. Svaki samit NATO pakta govori o pojačanju kapaciteta NATO pakta u Bosni i Hercegovini, jer taj EUFOR o kome se priča, to je u stvari NATO pakt i oni imaju svoju komandu HQ, kako ga oni zovu, u Sarajevu. A retorika Milorada Dodika ne pomaže, jer ona samo javno iznosi na scenu to što oni tvrde. Bez obzira da li je NATO pakt u pravu ili ne, Milorad Dodik im daje opravdanje za to što oni odlučuju. Analitičar Igor Jaramaz podseća da vojnici ključnih zemalja NATO, poput Amerike, Nemačke, Francuske i Italije, nisu u tolikoj meri uključene u misije na Balkanu kao što je to ranije bio slučaj, već da se primat prepušta manjim članicama. Konkretno u EUFOR-u sada sa ovim pojačanjima će recimo Rumunija imati najznačajniji broj vojnika. To je iz prostog razloga što sam osnova NATO više nije sposobna ili željna da angažuje konkretno svoje vojnike, to sada delegira, tako reći, drugorazrednim silama iz NATO, ali sa druge strane isto moramo imati na umu da to su države koje nisu nužno toliko ni neprijateljski nastrojene prema nama. Ponekad se pitam šta Dodik ima na umu kao model za Republiku Srpsku. Prinjestrovlje, on svoj entitet vodi u izolaciju.
Komentarisao je Kristijan Šmit politiku predsednika ovog entiteta. Ali osim unutrašnje politike, Dodikov trn u očima Zapada predstavlja i njegova bliskost sa Rusijom. Te su na adresu Banja Luke stigle i osude zbog Dodikove posete Moskvi i odlikovanja ruskog predsednika Putina. Dušan Ilić, Kurir televizija. Hvala Dušanu. U studiju je sa nama i Miodrag Linta, predsednik Saveza Srba iz regiona. Poštovanje i dobroveče. Dobroveče, hvala. Najpre bih krenula razgovor sa gospodinom Galijaševićem i to najpre sa pitanjem, gospodine Galijaševiću, da li je odluka Narodne skupštine Republike Srpske da ne priznaje Ustavni sud Bosne i Hercegovine izazvala najdublju posleratnu krizu još od Dejtona? Tako su ocenili neki analitičari. Je li možda to preterana ocena? Ovo jeste najveća kriza, to slažem, ali nije ju izazvala nikakva odluka Narodne skupštine. Dakle, potrebno je poznavati prilike ovdje, a pripisati ove prilike i zapadne politike nekakvoj retorici lokalnog lidera, lidera nacionalnog lidera, predsjednika Republike Srpske, ne samo da je pogrešno, već je i neukusno. Dakle, kakvu je retoriku imao Slobodan Milošević pa je smetao Zapadu? Kakvu su retoriku imali Radovan Karadžić ili neki drugi ljudi? Nema to veze s tim. Zapad je ovdje od početka krenuo sa potkopavanjem Dejtonskog sporazuma. Milorad Dodik je na to skrenuo pažnju i rekao, ako ne postoji garancija opstanka srpskog naroda, misleći na institucionalnu garanciju, a to je Dejtonski sporazum, pa Srbi moraju razmišljati o drugim varijantama. Dakle, da vas podsjetim, ja živim u bošnjačkom dijelu federacije BiH, živim u najradikalnijem kantonu, islamističkom, zeničko-dobojskom kantonu. Kada Šmit kaže koja je opcija Dodika, opcija je Pridnjestrovlje, opcija za Republiku Srpsku, ključno je pitanje koja je opcija političkog Sarajeva za državu. Je li islamska država? Je li Idlib? Je li ove sve islamističke strukture koje Al-Kaida gradi na pojedinim mjestima? Dakle, o tome je ovdje riječ. Zapad je ovdje krenuo da uništi državotvorni identitet Republike Srpske koji joj je garantovan Dejtonskim sporazumom. Suština sukoba ovdje, ako ste pratili, je zbog toga što zapadne zemlje, Sjedinjene Američke Države, Velika Britanija i Njemačka ne dozvoljavaju da Bosna i Hercegovina bude država. Oni ne dozvoljavaju, zato Bosna i Hercegovina i nije država, ali ovi u Sarajevu nisu ni naučili da žive u državnom uređenju, pa tolerišu postojanje privremenih institucija. Pa znate li da u Bosni i Hercegovini ima više privremenih institucija nego na samozvanoj državi Kosovo? Ustavni sud sa ovakvom kompozicijom je privremena institucija. Sa tri strana sudije, od kojih su dvojica Njemci, jedan Albanac. Dakle, istovremeno imamo privremenu instituciju visokog predstavnika, kancelariju visokog predstavnika. Imamo vijeće za implementaciju mira, takozvanu privremenu nedejtonsku instituciju koja je nekada radila na nivou garanata, zemalja koje garantuju Dejtonski sporazum, poslije na nivou predsjednika pojedinih država, pa na nivou ministara inostranih poslova danas radi na nivou ambasadora u Sarajevu. Dakle, ta vrsta sukoba je upravo zbog toga napravljena. Republika Srpska ima stabilne institucije. Koja je uloga institucija Republike Srpske? Koja je uloga Skupštine Republike Srpske? Da donosi zakone, da bude zakonodavna vlast. Kojoj ne da da ispuni tu ustavnu ulogu, tu dejtonsku ulogu? Pa ne da ova privremena institucija zvana Ustavni sud i ne da ova privremena institucija visokog predstavnika, od kojoj je posebno važno da je ovdje došao neki čovjek, dakle, koga su podržale zapadne zemlje, neke kvinte, dakle, i rekle da je on visoki predstavnik. Bez odobrenja Saveta bezbjednosti Ujedinjenih nacija. Dakle, kako vi da priznate legitimitet privremenih institucija koje su nelegalno izabrane mimo znanja Ujedinjenih nacija i koji donose nezakonite propise? Sukob sa Ustavnim sudom je zbog konkretne stvari. Ta konkretna stvar se zove državna imovina. Ustavni sud je propisao da su sve nekretnine i sve što je bilo vlasništvo nekadašnje države Jugoslavije, pogotovo u sferi ministarstva odbrane, u sferi policije, u sferi nekih drugih poslova, diplomatije i tako dalje, da svi ti objekti državna imovina. Ali znate li šta je, kako izgleda naša situacija? Pa svu tu imovinu su u Sarajevu prodali.
Prodali su tu državnu imovinu i sada, pošto Republika Srpska nije prodala svoju državnu imovinu, nije prodavala rijeke, nije prodavala šume, nije prodavala poljoprivredno zemljište, sada kažu sad ćemo to staviti pod kontrolu preko sarajevskih institucija. Znate šta bi značilo kada bi državna imovina, kada bi se njom odlučivalo iz Sarajeva? Znači da bi prvo Amerikanci morali izaći iz one kasarne Maršal Tito, od koje su u centru Sarajeva napravili i obavještajni centar i centar za specijalne operacije. Evo, gospodine Dalijaševiću, dovoljno za uvod da se ne udaljavamo od ove početne teze, a naravno da ćemo tokom emisije razraditi i ono što ste između ostalog pomenuli. Gospodine Lintar, da li je pametno ili izrazito rizično to što je Narodna skupština Republike Srpske odlučila da ne priznaje Ustavni sud Bosne i Hercegovine? Narodna skupština Republike Srpske je principijelno reagovala na očiglednu nepravdu i na antidejtonsku odluku Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Dakle, u ovom slučaju mi vidimo da Republika Srpska konstantno, faktički od završetka rata, se principijelno zalaže i insistira na dosljednom poštovanju Dejtonskog mirovnog sporazuma. Nažalost, što rekao gospodin Galijašović, ova je privremena institucija kao što je visoki predstavnik Savjet za implementaciju mira, Ustavni sud Bosne i Hercegovine, gdje imamo trojicu stranih sudija, su mehanizam zapadnih centara moći da se ruinira Dejtonski mirovni sporazum, da se konstantno radi na oduzimanju nadležnosti Republike Srpske, pogotovo do 2005. i 2006. godine, i da se Republika Srpska u konačnici pretvori u jednu praznu ljušturu, a s krajnjim ciljem njenog potpunog ukidanja i ostvarenja cilja sarajevske političke elite, a to je stvaranje unitarne, centralizovane, proislamističke Bosne i Hercegovine, što je u suštini bio uzrok rata u Bosni i Hercegovini. A da li ovi mehanizmi mogu da spreče sve to što predviđate da su ciljevi ili sasvim suprotno da ubrzaju, da dođe do eskalacije, da dođe do konflikta, da dođe do raspirivanja vatre? Pa Republika Srpska ne može mirno posmatrati ovako ponašanje Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Suština čitave priče sada, odnosno političke borbe između Banja Luke i Sarajeva u prethodnih nekoliko godina jeste odnos prema državnoj imovini. Znači, Dejtonski mirovni sporazum, odnosno aneksom 4, odnosno Ustav Bosne i Hercegovine, jasno su propisane nadležnosti na nivou Bosne i Hercegovine. Tu apsolutno ne spada pitanje imovine. Dakle, pitanje poljoprivrednog zemljišta, šuma, jezera, voda, nekretnina, bivše SFRJ. Dakle, sada je strateški cilj političkog Sarajeva i određenih podanja zapadnih centara moći da se oduzme državna imovina, poljoprivredno zemljište, šumsko zemljište Republici Srpskoj. Kad to oduzme Republici Srpskoj, ona faktički prestaje da postoji kao država, jer šta je Bosna i Hercegovina? Ona je u suštini jedna državna zajednica, jedna konfederacija po izvornom Dejtonskom sporazumu koja sastoji od dva entiteta, odnosno dvije države. Ovdje je cilj, dakle, preko institucije Ustavnog suda BiH oduzeti te nadležnosti, oduzeti državnu imovinu i faktički oduzimanje državne imovine Republiku Srpsku pretvoriti u jednu praznu formu koja ne bi imala nikakav strateški značaj i koja bi bila bukvalno potpuno marginalizovana i na taj način bi strateški političko Sarajevo stvarilo svoj cilj, dakle, centralizovalo Bosnu i Hercegovinu. Dobro, gospodine Bosniću, ja sam u uvodu rekla da je permanentno, kada se pomene u stvari Bosna i Hercegovina, da je prva asocijacija politička kriza, političke napetosti. Ko je sada kriv, prema vašem mišljenju, za ovu poslednju eskalaciju? Pa vidite, ja mislim da ovo treba posmatrati u jednom širem kontekstu našeg regiona, odnosno mislim da je glavna meta u ovoj cijeloj priči, u trenutnoj priči, u stvari Srbija. Mi smo ovakvih eskalacija imali u prošlih 7-8 godina. Uvijek kad je Zapadu trebalo da izvrši neki pritisak na Srbiju ili na rukovodstvo Republike Srpske. I sad nam se to ponovo dešava. Znači, ovo nije ništa novo. I znalo se kakav će biti odgovor Republike Srpske i Milorada Dodiga. Je li taj odgovor pametan? Apsolutno jedini moguć i nikako
da se kaže prava stvar, pa jedini koji je branioc u stvari Dejtonskog sporazuma je Skupština Republike Srpske, odnosno Republika Srpska, odnosno Milorad Dodik. A jedne od granata tog Dejtonskog sporazuma je i država Srbija. Zbog problema na Kosovu, ovi smatraju da je sad prilika da se malo napravi gužva u Bosni i Hercegovini, ne bi li se Dodik uspio ušutkati s jedne strane, a sa druge strane da se vrši presija na Srbiju, odnosno na rukovodstvo Srbije, na našeg predsjednika, da se ne miješa u te probleme ili da vrši pritisak na Milorada Dodika, jer ima svoje probleme na Kosovo. I naravno, tu se opet pojavljuje taj čuveni faktor Rusija. Prosto nevjerovatno da je faktor nestabilnosti Rusija, koja nikakve veze nema sa početkom rata, sa raspadom Jugoslavije, niti sa bilo čim. To ima neko drugi. Kao što vidite, Miloradu se pripisuje jedna od stvari, da on u stvari tu hoće Rusiju da uvuče ovim aktivnostima. A evo i kod nas se dešava slična situacija, znači dobijamo jedno upozorenje, odnosno naš predsjednik, odnosno naša država, to je kazna koja je krenula prema našem direktoru BIA, gospodinu Vulinu. Znači, ovo nije izolovan slučaj i Zapad, duh Dejtona, kako su oni to rekli, a ne suštinu, koristi da bi pravio probleme na ovim prostorima kad njima to treba i kad njima odgovara. E sad, tu postoji jedna sitnica o kojoj će se naravno kasnije govoriti. Srbija, mislim da će ostati čvrsto uz Dejtonski sporazum, ali i ovaj hrvatski element je vrlo interesantan, jer hrvatski element koji je dosta značajan više nije onaj element što se tiče odnosa u Bosni i Hercegovini koji je bio prije 7 ili 8 godina. Sad je situacija malo drugačija. Gospodine Galijaševiću, toliko je poznata situacija između Milorada Dodika i Kristijana Šmita, nepriznatog visokog predstavnika. On je rekao da Dodik samo šteti Republici Srpskoj. Milorad Dodik je također uputio najstrože kritike na njegov račun. Da li će se ikada izgladiti ili makar privremeno nekako zakopati te ratne sekire, ako tako može da se kaže, između Dodika i Šmita, i da se nađe neki makar onako samo jedan birokratski zajednički jezik koji bi praktično umirio ovu situaciju? To vam je odnos između mučitelja i žrtve. Onaj ko je mučitelj uvijek traži razloge zbog koji vrši mučenja i zbog kojih radi. On Dodiku zamjera, dakle, otpor njegovoj politici koja je potpuno nelegalna. Dakle, nisu se Milorad Dodik kao predsjednik Republike Srpske i Kristijan Šmit posvađali oko boje kravate ni oko voćnjaka. Oni su se praktično i raspravljaju se danas oko njihove institucionalne pozicije. S jedne strane imate legitimnog predsjednika Republike Srpske, a sa druge strane imate nelegalnog čovjeka koji hoće da bude visoki predstavnik i koji svakom svojom mjerom, dakle, oduzima nadležnosti legalnim institucijama države. On donosi zakone najvišeg reda. Dakle, on donosi krivični zakon. On određuje da Republika Srpska nema državnu imovinu. On kao štiti Ustavni sud sa tri stranca s kojim bi mi trebali da idemo u Evropsku uniju. Dakle, on u stvari ne zna da je Ustavni sud već dva puta odlučivao o statusu državne imovine u federaciji, pa jednom donio odluku da federacija nema državnu imovinu, a drugi put je rekao da ima. Ali je donio jasnu odluku poslije toga da imovina na području Brčkog distrikta pripada Brčkom distriktu. Kako je onda moguće da entiteti budu nižeg državotvornog nivoa, a distrikt je obični kondominijum koji je u stvari u vlasništvu oba entiteta? Dakle, visoki predstavnik i uopšte zapadne sile, poduzimajući ove radnje,
radiće ove radnje suzbijanja srpskog nacionalnog interesa i njihove institucionalne uvezanosti i moći političke koja im je garantovana Dejtonom, šta god odgovarali, šta god govorili, oni imaju svoje namjere. Dakle, Christian Schmidt ne može uvjeriti, neka uvjere Jevreje ako mogu da su nacistički zločini i holokausti rađeni zato što su Jevreji puno pričali ili zato što su nekorektno se odnosili prema mučenju koji su im nacisti radili. Upravo je to taj odnos. Dakle, imate čovjeka koji je potomak nacističkih zločinaca, vojnika SS divizija i koji je došao ovdje nelegalno da provodi određene procedure. Da bi napao Milorada Dodika mora reći da mu je retorika neprilagođena, pa mora biti neprilagođena. Pa zato što Dodik živi u ovoj zemlji. Njega se to tiče kako će ta država izgledati, njega se tiče kako će izgledati Republika Srpska, njega se tiče kako će njegova djeca živjeti u toj zemlji. Ko je Christian Schmidt? Koje je njegovo pravo da unosi ovakvu retoriku, da donosi ovakve mjere, da ukida zakonodavnu funkciju parlamentima, u entitetima i na zajedničkom nivou? Dakle, ovdje ne može se smiriti između zločinca i žrtve nikada dok se žrtva ne odbrani ili dok je zločinac ne uništi. Dakle, i tu nema pregovora. Da. U Republici Srpskoj, da, donet je zakon da se ne poštuju odluke Ustavnog suda. Međutim, Christian Schmidt je doneo odluku da će biti krivično gonjeni svi koji ne budu poštovali. I to sada dovodi do jedne paradoksalne situacije. Šta vam kažu ljudi koji tamo žive? Kako uopšte živeti sa tim? Hoće li uopšte zaista te kazne biti i primenjene na delu? Pa ove odluke visokog predstavnika koga Republika Srpska opravdano ne priznaje jer nije izabran po propisanoj proceduri u Savjetu bezbednosti Sjedinjenih nacija, izaziva i opravdani strah, nesigurnost, neizvjesnost kod građana Republike Srpske i generalno Bosni i Hercegovini. Dakle, očigledno da nema spremnosti da se otvori suštinski dijalog i da se osnova toga dijaloga bude izvorni Dejtonski sporazum. Međutim, nije ovdje ključni problem Christian Schmidt. Nije ovdje ključan problem Ustavni sud BiH, dakle da imamo trojicu stranih sudija. Ovdje ključni problem jesu dvostruki standardi zapadnog dijela međunarodne zajednice, znači prije svega u slučaju Bosne i Hercegovine, dakle Amerike, Njemačke i Europske unije. Dakle, tu je suština čitavog problema. Dakle, evo već više od tri decenije, dakle od početka 90. godina, dakle od početka razbijanja bivše Jugoslavije, zapadni dio međunarodne zajednice, dakle, vodi politiku dvostrukih aršina. Temelj te politike jeste teza da su Srbi glavni krivci za sve što se dešavalo na prostoru Jugoslavije, da su oni agresori, da su oni zločinačka strana, da snose svu odgovornost ili najveću odgovornosti, dok s druge strane Bošnjaci, Hrvati i Albanci su žrtve takozvane velikosrpske agresije koji su vodili nekakve slobodilačke ratove. I ta matrica, taj lažni narativ, taj lažni mit, dakle, evo, dominira pune tri decenije i takav pristup zapadnih centara moći drži Bosnu i Hercegovinu u stalnoj permanentnoj krizi. Pa mi nemamo na prostoru Balkana, iako već prošlo su 24 godine od agresije NATO pakta na Savez za Republiku Jugoslaviju, mi dalje nemamo trajni mir. Mi imamo takozvani privremeni mir. Zašto ga nemamo? Pa zato upravo zbog tih dvostrukih standarda. Mi imamo dvostruke standarde u suđenjima za ratne zločine. Mi imamo dvostruke standarde prema žrtvama. Mi imamo dvostruke standarde u odnosu na povelju Ujedinjenih nacija. Dakle, dok se inzistira na poštovanju trenutnog integriteta i suvereniteta Bosne i Hercegovine, Ukrajine, istovremeno se brutalno krši ta ista povelja Ujedinjenih nacija u slučaju Srbije. I to je ključni problem. Dakle, kada bi zapadni centri moći promijenili svoju politiku, kada bi zapadni centri moći htjeli zaista da se na Zapadnom Balkanu uspostavi trajni mir, oni bi napustili politiku dvostrukih standarda i uspostavili iste standarde, dakle, i prema Srbima, i prema Bošnjacima, i prema Hrvatima, i prema Albancijama. Temelj te politike, dakle, jeste poštovanje povelje Ujedinjenih nacija, znači poštovanje teritorijalnog integriteta Srbije, isti odnos prema žrtvama, isti odnos prema ratnim zločinima, isti odnos prema ratu. Nažalost,
To nije slučaj i ja ne vidim u perspektivi da će Amerika, Njemačka, Europska unija promeniti strateški, odnosno suštinski svoju politiku prema Zapadnom Balkanu. Dok to ne bude slučaj, mi ćemo imati ovakve krize, onda ćemo svaku novu krizu nazivati da je ona možda najveća, najdublja i tako dalje. Šta treba da radi rukovodstvo Republike Srpske? Ja mislim da ono treba uporno i principijelno da insistira na dosljednom poštovanju izvornog Daytona, dakle da insistira na povratku nadležnosti, da insistira na suštinskom i stalnom dijalogu sa političkim Sarajevom i da insistira dakle na striktnom poštovanju međunarodnog prava, odnosno poštovanja suvereniteta i teritorijalnog integriteta, dakle i Bosne i Hercegovine, ali i Republike Srbije. Dakle, naše najjače oružje jeste upravo insistiranje na dosljednom poštovanju principa međunarodnog prava. Samo još od gospodina Galijaševića ovaj deo da čujem, on je u jednom trenutku to pomenuo. Jel se čini da je za makar privremeno rešenje ove krize od ključnog značaja kako će se ponašati Dodikov, dugogodišnji saveznik, lider HDZ-a, Dragan Čović i naravno zvanični Zagreb, jer ako bi Čović na pritisak premijera Andreja Plenkovića osudio Dodikove poteze i distancirao se od njega, da li bi to oslabilo Milorada Dodika? Bez sumnje je saradnja Hrvatskog narodnog sabora, koji predvodi praktično HDZ i Dragan Čović i institucija Republike Srpske, važan činilac. I to je, taj činilac je u stvari pomogao da se zvanični njemački stavovi o problemima u Bosni i Hercegovini sagledaju iz drugog ugla, da se promijene, da se vidi položaj hrvatskog naroda i da se vidi šta je u stvari političko Sarajevo namijenilo toj multietničkoj Bosni kojom bi se upravljalo sa nekih sećija u Morića, Hanu ili ko zna odakle iz Sarajeva. Dakle, zato je veoma važno da Čović bude. Međutim, ja mislim da je i to sam rekao prije nego što je došao Christian Schmidt, da on dolazi sa podrškom Sjedinjenih Američkih Država i Velike Britanije, prvo da riješi hrvatski status, da ih u stvari približi ideji trećeg entiteta, da ih praktično osamostali i institucionalno učvrsti na teritoriji koju pokrivaju praktično Daytonskim sporazumom, ali s druge strane uz uslov da se distanciraju od politike Republike Srpske, da se Hrvati i Srbi odvoje. Dakle, ja se nadam da Dragan Čović shvata da odvajanje Hrvata od Srba bi zaustavilo proces ustupaka koji Hrvati evo dobijaju preko samog visokog predstavnika. Jer Bošnjaci očito ne shvataju da ne postoji varijanta u kojoj bi jedan Njemac, koga u stvari podržavaju Amerika i Velika Britanija, koji implementira njihove politike u Bosni i Hercegovini, da će on napraviti ovdje nekakvu muslimaniju i da će on dozvoliti diskvalifikaciju hrvatskog naroda. Dakle, od toga neće biti ništa, ali će generalno učiniti sve da odvoje Dodika i Čovića i vidimo, ja ne očekujem da će se Čović ikada distancirati na taj način kruto, ali određeno odmicanje od politike i od problema Republike Srpske, dakle, to je sigurno da ćemo vidjeti u narednom periodu da se to može na određen način i osjetiti. Ono što je važno, dakle, to je vaš prethodni govornik upravo rekao, važno je pogledati geopolitičku sliku i razloge zašto se to radi. Dakle, prvo Njemačko je odgovaralo da se njihovi zločini iz Drugog svjetskog rata sklone i da se nađe neki novi krivac, da se satanizuju Srbi i da samo govorimo, dakle, o nekakvoj srpskoj odgovornosti u ratu. A s druge strane, da se od Bošnjaka napravi žrtva kako bi se palestinska patnja prikrila, jer Amerikanci ne žele rješavati palestinsko pitanje, a žele da imaju jednu muslimansku zajednicu koja će biti ugrožena i kojoj će oni pomagati. Dakle, i upravo to rade. Oni muslimane uporno guraju u Bosni i Hercegovini u ovaj avanturizam. Oni im obećavaju i bude kod njih ambicije da će dobiti državu i one ih drže u konstantnom sukobu i sa Srbima i sa Hrvatima, sve vrijeme pokušavajući u islamskom svijetu stvoriti sliku da oni podržavaju muslimane i da oni nisu protiv islama. Dakle, mi Bošnjaci smo ukrali palestinsku patnju. Sram nas isti bilo zbog toga. Ali neće dobiti to
To dakle što se govori, Amerikanci to rade zbog širih razloga, ne mogu oni žrtovati Izrael koji je strateški daleko najvažniji, ali ne žele da islamski svijet radi ovu politiku koju sada radi. Odmakao se od Amerike, odmakao se od zapadnog svijeta. Sav islamski svijet je uz Rusiju. Dakle, da bi se to promijenilo, morate ugroziti muslimane. Ko će ih ugroziti? Pa evo, Srbi hoće to nešto, secesija, neko razvijanje i tako dalje. Dakle, ta kriza je kreirana na zapadu, ona jeste u određenoj fazi eskalacije, ali osnovni cilj je da se Amerikanci ponovo pojave na ovoj sceni kao zaštitnici. Pomenuli ste secesiju, to će sada biti uvod za dalji razgovor. Gospodine Bosniću, toliko se često pominje upravo secesija odvajanja Republike Srpske. Analitičari kažu da bi ta opcija bila nuklearna opcija. Je li zaista kobno svaki put kada Dodik ili bilo ko kaže da Republika Srpska treba da se odvoji? Pa ja mislim da nije kobno, nego je jedno upozorenje da bi moglo da bude kobno, da ih Milorad Dodik i ljudi iz Republike Srpske upozoravaju da su oni ti koji, ne poštujući Dejtonski sporazum koji su oni potpisali, koji su oni donijeli, u stvari teraju srpski narod da izvuče tu zadnju kartu koja je na kraju ipak demokratska. Ako vi ne poštujete Dejtonski sporazum, ako radite ovo sve što radite, mi ćemo jednostavno doći u situaciju da ćemo morati izaći na taj referendum. Ja lično mislim da do njega još uvijek neće doći, jer mislim da nisu ovi spremni za taj konačni obračun, mislimo na ove centre moći, da oni prave jednu gužvu koja je povezana s onim što smo pričali i sa situacijom u Srbiji, odnosno na Kosovu, ali im govori da to uvijek postoji kao mogućnost koja bi sigurno izazvala velike probleme, i mislim da su i oni toga svjesni i da ti sa zapada neće da prelaze te granice, jer su svjesni da bi ovaj put Milorad Dodik i narod Republike Srpske stvarno izašao na referendum ako bi došao taj zadnji i rekao trenutak. Da, apsolutno za secesiju po bilo koju cijenu. Ako ste vidjeli, Milorad je izjavio da ako oni ovako nastave ovaj zakon krivični i tako dalje, da će on narediti policiji Republike Srpske da ne dozvoli ovim organima iz federacije, od SIPE, ne znam, policije i sudstva, da uopšte dolaze na prostor Republike Srpske, što je već uslovno govoreći zveckanje oružjem, ali je ključna stvar i mislim da će zato to ipak morati da legne, da Republika Srpska i rukovodstvo Republike Srpske ne rade ništa što nije Dejtonski sporazum. A Dejtonski sporazum je ono što je napisano. To duh, sistem, to vi ostavite. Ovaj gospodin koji donosi te zakone nije u skladu sa propisima. Ustavni sud nije u skladu sa Dejtonskim sporazumom koji je donijet da bi bio mir. Znači, ako vi nećete Dejtonski sporazum, znači vi u stvari nećete mir. I sad bi na kraju nama oduzeli imovinu. Oduzimanjem imovine, ono što je rekao kolega, ti od Republike Srpske onda praviš prosjaka, znači Republike Srpske nema, narod će morati da izađe iz te Republike Srpske, ali i ovi što ih spominje kolega Galijašević, što sjede u Sarajevu na nekim secijama, neće imati šta od te pražne ljušture, ali ni od svojih secija. I tu je ključni problem, što ti u Sarajevu ne shvataju da su oni igrači u igri gdje će na kraju žrtva biti i muslimani iz Bosne i Hercegovine, jer ovo za što oni sad rade apsolutno neće moći da prođe i njima od tog svega nije bolje nego je samo gore. Ti odbijaš ruku saradnje Srbije, Republike Srpske, pa Republika Srpska nikad nije rekla da je protiv Dejtonske Bosne i Hercegovine. A to je, hajde ljudi da radimo, hajde da se razvijamo, da bolje živimo. Vi to
Nećete, vi sad hoćete naše šume, hoćete naše livade, hoćete naše ljude u zatvorima, hoćete nas proglasiti zločincima, pa dokle sad, dokle više mislite da mi to možemo tolerisati, ali eto, ja se nadam da će ovdje ipak da malo tenzije splasnu, da je to još jedan od treninga koje nam rade ti sa zapada, jer i njima treba sad malo gužve da oni negdje opet nešto pokušaju da urade, da oni nešto vrede iz Evrope, da će oni sad nešto reći, e pa ne mogu na Kosovu, pa daj sad malo ovdje, pa ne mogu u Ukrajini, pa daj sad malo ovdje. Ne bi li oni pokazali da oni nešto mogu, a nažalost ne mogu i njih se, nažalost ništa ne pita, adresa je vrlo jasno Amerika. U prilog tenzijama ide i to što je rekao Denis Zvizdić, predsjedavajući predstavničkog doma parlamentarne skupštine BiH. Poslušajmo što je rekao, zatražio je da NATO alijansa pošalje svoje trupe. Da čujemo. Pozivam članice NATO Saveza, prijatelje celovite, suverene, multietničke, antifašističke, evropske i demokratske Bosne i Hercegovine da na bazi aneksa 1a Dejtonskog mirovnog sporazuma i člana 7 statuta Brčko distrikta Bosne i Hercegovine rasporede NATO vojnike na teritoriju Brčko distrikta Bosne i Hercegovine. Time bi istovremeno bila uspešno otklonjena jedna od najvećih opasnosti sa kojim se suočava Bosna i Hercegovina. Nadmoćna većina građana Bosne i Hercegovine, u stvari svi osim lidera vladajuće koalicije u bosansko-hercegovačkom entitetu Republika Srpska, oni koji negiraju genocid i veličaju ratne zločince, koji su interesno povezani sa vladajućom strukturom u Republici Srpskoj i koji Republiku Srpsku žele pretvoriti u ispostavu ruskih interesa u Evropi i na Zapadnom Balkanu, žele mir, stabilnost i napredak i sa velikim zadovoljstvom i iskrenom podrškom bi dočekali odluku o NATO snagama u Brčko distriktu Bosne i Hercegovine kao trajnom rešenju dugogodišnje antidržavne i secesionističke politike. Čega traži da se rasporede vojnici NATO? Jer vidite ovo kao direktnu provokaciju. Je li ovo još jedan dokaz koliko je Bosna i Hercegovina jedno bure baruta? Pa naravno, ovo je jedno u nizu provokativnih, potpuno nerazumnih, iracionalnih, ali očigledno osmišljenih izjava bošnjačkih političara. Šta je cilj ove izjave? Da se u suštini pokaže kao evo, Republika Srpska kreće u secesiju, Srbija će ponovo da izvrši agresiju i sad eto, mi smo žrtve, da čekamo da NATO pak dođe da nas spasi od te zle Srbije i zle Republike Srpske. Znači, to su brutalne laži. Ako ko ponavlja da je za trajni mir i stabilnost, da je za najbolje odnose sa Bosnom i Hercegovinom, da sa najbolje odnose sa Bosnom i Hercegovinom, to je predsjednik Vučić i državno rukovodstvo Srbije. Dakle, samo Srbija insistira na dosljednom poštovanju Dejtonskog mirovnog sporazuma, insistira dakle, da se poštuje činjenica da u Bosni i Hercegovini žive tri konstitutivna naroda, Srbi, Bošnjaci, Hrvati, da se BiH sastoji od dva entiteta, dakle ništa više, ništa manje. Dakle, insistiranje na poštovanju međunarodnog prava. Srbija ima na to legitimno pravo jer je jedan od garanata Dejtonskog mirovnog sporazuma. Ali šta mi imamo ovdje problem? Evo, čuli ste ovdje i u ovom saopštenju Zvizdića, dakle, ta jedna bezočna laž, jedan lažni mit o genocidu u Srebrenici. To jeste jedna omča oko vrata Srbiji, Republici Srpskoj i čitavom srpskom narodu. Dobro, sve činjenice pokazuju dakle, da sve one presude koje je donio Haški tribunal su u najvećoj mjeri politički motivisane. Dakle, cilj tih suđenja je bio da se dakle, osudi državno političko rukovodstvo Republike Srpske krajine i Savezne Republike Jugoslavije. Na osnovu tih lažnih presuda, prva od njih je bila generalu Krstiću 2001. godine. Međunarodni sud pravde je donio presudu da je u Bosni i Hercegovini, da je u Srebrenici tobože se desio genocid. Međunarodni stručnjaci, nezavisna međunarodna komisija za istraživanje stradanja svih naroda u Srebrenici srpskoj regiji je utvrdila, a nju je osnovala vlada Republike Srpske, je utvrdila da apsolutno se nije desio genocid u Srebrenici, da se na području Srebrenice desila dva zločina. Jedan zločin koji se dešavao od 1992. do početka 1995. godine od strane pripadnika tzv. Armije BiH, odnosno pripadnika 28. divizije, na čijem je čelu bio Naser Orić, i zločin koji se desio
jula 1995. godine, ali taj zločin koji se desio, dakle, nema nikakve veze sa rukovodstvom Republike Srpske, dakle, to je dijelo pojedinaca koji su prosto se osvetili za sve ono što je apsolutno neprihvatljivo. Ja to najstrože osuđujem. Dakle, zbog ono što se dešavalo u preko 100 srpskih sela na području Srebrenice, Bratunca i šire srednjega Podrinja, kako srpski narod može da vjeruje Haškom tribunalu ili sudu Bosne i Hercegovine kada apsolutno ni jedan Bošnjak nije osuđen za masovne, brutalne, smišljene zločine koji se desili na srpskim narodu na području Srebrenice, Bratunca i šire Podrinja i na području čitave Bosne i Hercegovine. Dakle, to su ti dvostruki standardi kad sam govorio o suđenjima za ratne zločine. U Potočarima od Denisa Bećirovića, bošnjačkog člana predsjedništva, kaže ovako, sad su ovo njegovi citati, rekao je, opasnost od ponavljanja genocida na Bošnjacima još nije otklonjena. Srbi su zlo, a centar tog zla je u Beogradu. Ideologija, velikodržavne pretenzije i drugi faktori koji su doveli do genocida nad Bošnjacima ponovo su prisutni i ponovo prete. Napadnut je mirovni proces i u toku je pokušaj razaranje države Bosne i Hercegovine. Sve demokratske i patriotske snage moraju da se zajedno okupe pod zastavom Bosne i Hercegovine. Ovo smo izvukli one njegove rečenice koje su zapravo najveći udar. Pa to vam je klasična srbomrzačka izjava bošnjačkog člana predsjedništva BiH, kao što je to ranije slične izjave davao Džaferović, zatim prije njega Bakir Izetbegović i tako dalje. Dakle, umjesto da bošnjački član predsjedništva šalje poruke mira, poruke saradnje, poruke razumijevanja, on dakle šalje poruku da u suštini se očekuje od strane Srbije nekakav napad, da je Srbija država mržnje i tako dalje. Vi znate da jedan od tih mitova jeste u političkom Sarajevu da je Srbija tobože izvršila agresiju na Bosnu i Hercegovinu, da je Republika Srpska nastala na genocidu, da je Sarajevo bilo pod opsadom. Dakle, vi imate niz da je u Srebrenici bio genocid. Imate niz lažnih mitova, niz lažnih narativa koji su temelj bošnjačke politike i to pokazuje dakle, da bošnjački političari, političko Sarajevo, da nisu spremni na mir, na saradnju, na dogovor sa Srbijom i Republikom Srpskom. I to je ključni problem. Dakle, dogod političko Sarajevo ne promeni svoju retoriku, dogod političko Sarajevo ne izađe iz vremena prošlosti, dogod ne napusti politiku Alije Izetbegovića, mi ćemo imati Bosnu i Hercegovinu kao državu koja je zarobljena u prošlosti, kao državu u kojoj imamo permanentnu stalnu krizu, ali ponavljam još jednom, jedini ispravan pristup od strane Republike Srbije, to je sadašnja politika, dakle, insistiranje na poštovanju Dejtonskog mirovnog sporazuma i od strane rukovodstva Republike Srpske, dakle, insistiranje na suštinskom dijalogu, insistiranje na povratak izbornom Dejtonskom sporazumu, dakle, to je temelj jedne buduće, stabilne, prosperitetne Bosne i Hercegovine. Dogod političko Sarajevo ne pokaže spremnost na suštinski dijalog sa Banja Lukom, dogod ne prestane da iznosi lažne optužbe da su Srbija i srpski narod agresori, mi ne možemo ići ni korak naprijed. Također, pogledajte odnos prema žrtvama. Pogledajte sada, imali smo obilježavanje stradanja u Bratuncu više od 3200 srpskih žrtava. Da li je došao kod međunarodnih zvaničnika da se pokloni srpskim žrtvama? Naravno, nije niko. Svake godine u julu u prvom planu su bošnjačke žrtve. I sad, znači, bošnjačke žrtvama se odaju počasti. Znači, one su pozitivne. Znači, o njima se stalno govori. Dok srpske žrtve se omalovažavaju, ponižavaju, negiraju, umanjuju. I vi ne možete sa takvim pristupom ići napred. Dakle, insistiranje još jednom, izborni Dejtonski sporazum, jednak odnos prema ratnim zločinima, jednak odnos prema žrtvama, to je temelj jedne politike koja može dovesti, ponavljam, do trajnog mira i stabilnosti i u Bosni i Hercegovini i na području Zapadnog Balkana. Da li to koliko smo daleko i od tog dijaloga o kom priča gospodin Linta da je neophodan, pokazuje i ovo, šta je rekao Komšić, kaže Dodik
deluje kao vuk. On je nekad samotnjak, a nekad u čoporu sa Beogradom. Kad imate vuka, treba vam čoban da čuva stado. Čobanina su našli u Zagrebu, a stado je, sad zaključite ko je to. To su, da budem pošten, dominantno Bošnjaci, muslimani i mi ostali koji ne želimo da se smestimo u torove. Pa evo, videli ste da to rukovodstvo priča istu priču, da li je ona u Srebrenici, da li je u Ujedinjenim nacijama, da li je sa ovim evropskim zvaničnicima. I vraćam se na početak. Na samom početku sam ja i rekao, vidite gde ta, u stvari šta je ključna meta ove gužve. Pa ključna meta ove gužve je Beograd. I taj Zvizdić, Bećirović, ili ko će više da popamti te Komšiće, svi oni u priči, priča se o sudijama, priča se o imovini u Republici Srpskoj, op, nauka, evo ga Vučić, evo ga Beograd, evo ga okupatori iz Beograda, evo malo im je bio jedan genocid, sad će biti drugi, ali opet je tu Beograd. Znači ti malo okrzneš Republiku Srpsku, ključna meta ove priče je Beograd. A oni ništa drugo nemaju jer ekonomski nisu uspjeli. Mi vidimo da tamo u federaciji ljudi jako teško žive i umjesto da traže rješenje u dogovoru, u saradnji, u ekonomskom osnaživanju, oni smatraju da je to lakše zabašuriti sa pričom o opasnosti koja dolazi iz Republike Srpske. Bože moj, Republika Srpska ne priznaje da je oduzmu imovinu i da je oduzmu sve ono što piše u Dejtonskom sporazumu, ali možda ona i bi da nema zločestog Beograda. I vraćamo se na priču o genocidu, koliko je to opasna priča. I kad oni nama serviraju tu priču koja se prihvatila i ovdje u nekim krugovima, pa znate, to je genocid je uradio pojedinac. Pa nije tačno. Po definiciji, genocid ne može da uradi pojedinac. Ako si osudio za genocid, ti si osudio kolektivitet. A ova je šminka. Pa znate, to su uradili pojedinci, ne mislimo mi o srpskom narodu. Vrlo je jasno iz ovih izjava. I naravno, još na sve to dođe izjava onog glavnog islamskog vjerskog vođe koji odmah traži rat, da ne bi sad mi tu pregovarali, ajmo mi odmah ratovati, jer će oni nama uraditi još jedan genocid i to sad na zapadu treba da prođe. Ali ta priča je i puštena sa zapada. Zapad je to i uradio i ponovo se vraćam na Beograd. Glavna meta je Beograd i da sad kažu, ajde vi malo se umirite oko tamo oko Kosova i nemojte vi taj ruski uticaj, evo kasnit ćemo vas, doće NATO u Brčko, jer Bože moj, Milorad hoće da dovede ruski uticaj, mislim smiješno je, ili ne znam, Vučić hoće da dovede ruski uticaj, pa ajde malo da mi Vulina zabranimo. Pa nije ovo kazna Vulinu, ovo je kazna Vučiću. I jednim dijelom, naravno, to što oni prete Dodigu, oni tako prete i ovdje, ako je onaj tamo genocidni, pa ćemo njega strpati u zatvor, i ovdje ćemo morati nekoga. A to je najdirektnije miješanje u unutrašnje stvari i Republike Srpske, ali i Bosne i Hercegovine, a i Srbije. Evo, kada smo i kod mešanja, čućemo još jedan odgovor na pitanje za gospodina Galijaševića, onda i završavamo. Imamo, gospodine Galijaševiću, još jedan minut do kraja, tako da molim vas i kratko odgovorite. Zašto se povećava budžet za odbrambene snage Bosne i Hercegovine? Na NATO samitu je Velika Britanija obećala Sarajevu donaciju od 1 000 000 funti, a Hrvatska od 500 000 evra. Zato što ne razumiju uopšte sistem odbrane u Bosni i Hercegovini. Ako oni misle da će naoružati samo muslimanski faktor u okviru oružanih snaga BiH, to onda znači da oni u stvari ne znaju kako funkcionišu oružane snage, da je tamo od 10.000 vojnika, 3.000 vojnika, da to nije nikakva oružana sila i da oni mogu dati 100 miliona funti. Ta vojska u stvari je paradna vojska koja je dovoljno osposobljena da ponegdje učestvuje u mirovnim misijama NATO-a. Ništa više od toga. Dakle, praktično huškanje na rat, to jeste doprinos huškanju na rat, to jeste pokušaj i Britanije i NATO pakta da pošalju islamskom svijetu poruku kako su oni spremni naoružati Sarajevo. U stvari, oni žele naoružati pola Sarajeva, jer to je samo polovina, postoje dva Sarajeva, dakle
dvije civilizacijske odvojene sredine, dvije kulturno odvojene sredine. Sarajevo, pogledajte ponovo, molim vas, taj govor Denisa Zvizdića i to pismo o obraćanju NATO, a dakle gdje on kaže antifašističko, multietničko i tako dalje. Znate po čemu je Sarajevo? Ne bih željela da vas tako direktno prekinem, ali zaista stvarno ovog puta više nemamo vremena i nadam se da to možete i sada da razumete, a detaljnije ćemo u nekim sljedećim emisijama, molim vas. Hvala vam. Hvala vam. Gospodine Linta, hvala i vama. I vama, gospodine Bosniću. Vidimo se ponovo u Sijanju. Hvala vama. Hvala. Poštovani gledalci, pratili ste u Sijanje. Gostovali su Miodrag Linta, predsjednik Saveza Srba iz regiona, Mile Bosnić, predsjednik Udruženja Krajišnika Srbije i Dževad Galijašević, stručnjak za bezbednost. Želim vam prijatno večer. Ostanite uz Kurir televiziju. Doviđenja.